بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبي الرحمة صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. رواد السلام سوي براتشو تزلاك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله عنده وصفاكو دبرو što saburate na musibetima, jer وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً تَصْبِرُونَ, kaže Allah u suri Furqan, i mi smo učinili da jedni drugima budete iskušenje, zato saburajte. Kao što svi znate već unaprijed da tema je usko vezana za oslonac na Allaha tabaraka wa ta'ala i na nadu Allaha subhanahu wa ta'ala. Nada i oslonac u Allaha subhanahu wa ta'ala, nekako gledajući kroz kuranske ajete, vidjet ćemo da imaju jaku vezu. Znajući da ćemo inša Allah ta'ala večeras progovoriti kroz kuranske ajete i kroz primjere Allahovih poslanika alejhimu salatu wa salam, kako su oni imali nadu Allaha tabaraka wa ta'ala, kako su se oslanjali na njega, jer govoriti o nadi uopćeno je širok pojam. I onda bi mogli do sabaha ostati govoreći o nadi drveta u poznoj zimskoj noći, minus 30, drvo se savilo, suho, ne vidi života u njemu, ali ono se nada da će doći proljeće. I ono zaista u proljeće počne da zeleni kao da nikad zime nije bilo. I o raznim insektima na koje mi često ne obraćamo pažnju, osim kad nam slete na lice, pa ih ovako mahinalno sklonimo sa lica, i oni također zamru tokom zime. Međutim, kad se proljeće pojavi, budu življi više nego ikad. Kao da nikad umrli nisu ni zamrli. Ali Allah svojim kaderom dao da oni tokom zime zamru, insekti, ne mogu da prežive. Međutim, Allah im je ostavio nadu u život u proljeće. To je širok pojam. Nada je čovjek koji ima pri sebi nadu u svakom poslu koji radi. Olakšat će sebi za 180 stepeni, nego onaj koji radi nešto, a ne nada se uspio. Jer taj sebe je sam porazio prije nego što je počeo taj posao. Mi ćemo, inša Allah, ta'ala, kroz ovo predavanje pokušati da vam približimo sa kuranskog aspekta, znajući da je Allah subhanahu wa ta'ala, a Kur'an je sav mudar, pun mudrosti. Jedna od tih mudrosti je da je Allah ostavio svijetu knjigu, Kur'an i Kerim, da bude uputa čovječanstvu, cijelu njenu trećinu. Trećinu Kur'ana, govoreći o prijašnjim narodima i o njihovim poslanicima. Ako je Allah subhanahu wa ta'ala toliki spomen ostavio na knjizi čiji su ajeti nekoliko hiljada, čije su sure nisu mnogobrojne, nisu veliki tomovi, imamo sad knjigu, osnovnu knjigu, met ili stihove, na koju imamo objašnjenje u 10 tomova. Tako. Imamo nekad u 20 tomova. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala ostavlja nam 114 sura u jednome tomu. Danas mi imamo knjigu Mushaf sa 604 strance, koju mi često koristimo. Nije ogromna knjiga. Ali je Allah iz svoje mudrosti sažeo govor u Kur'anu i ostavio njenu trećinu da govori o prijašnjim narodima. Nije to džaba. Druga trećina govori o vjerovanju, o sudnjemu danu, o akidi, o imanu, o duhovnom preporodu, i treća trećina govori o propisima. Što znači da govor o prijašnjim narodima, uzimanje pouke i crpljenje tih događaja nisu za baciti, nisu džaba. I nije da na mu'minu nije da to ostavi u pozadini i da se ne prisjeća toga i da ne otvara knjige koje govore na tu temu.
Zato ćemo mi uz Allahovu pomoć govoriti sa tog aspekta. Ovaj vam je eho na velikoj frekvenciji, maša Allah. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Laqad kana fi qasasihim 'ibratun li ulil albab." Vi u događajima o Allahovim poslanicima imate pouku ovi koji ste razumom obdareni. Allah kaže u suri Yusuf. A Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, govoreći o nadi i o osloncu na Allaha subhanahu wa ta'ala, kaže sljedeće: وَكُلَّمَا كَانَ الْعَبْدُ حَسَنَ الظَّنَّ بِاللَّهِ. I sve što Allahov rob bolje bude razmišljao o Allahu i imao ljepše misli o Allahu, znači Allah je dobar, Allah je plemenit, Allah je milosti prema svojim robovima. Međutim, imamo sad ovaj odnos roba, čovjeka prema Allahu, gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže u kudsi hadisu: ja ću se obhoditi prema svome robu onako kako on bude o meni mislio. Jer dostav hadis: ja ću se obhoditi prema svome robu onako kako on bude o meni mislio. Kaže Allah dalje u ovome kudsi hadisu: pa neka lijepo o meni misli. Pa neka lijepo o meni misli. I kaže Ibn al-Qayyim, uzimajući kontekst iz ovoga hadisa, kaže: sve do što čovjek bude ljepše o Allahu razmišljao, kaže, imaće čvršću, čišću i ljepšu nadu Allaha. I kaže, istinski će se tek tada osloniti na svoga gospodara. Lehu sadiqu tawakkul alayh, fa inna Allaha la yukhayyibu amalahu fihi. I kada čovjek lijepo Allahu misli da će mu oprostiti, da će ga obskrbiti, da će ga pomoći u teškim situacijama, da onda kada on dadne sve od sebe, da će Allah dati tome rezultat, kaže Ibn al-Qayyim, Allah ga neće ostaviti na cjedilu. Nikada. Allah ga neće ostaviti na cjedilu. Fa innehu subhana la yukhayyibu amala amil. Nikada Allah neće poraziti i u tuzi ostaviti onoga ko se u Allaha nada. وَلَا يُضَيِّعُ عَمَلَ عَامِلٍ. Niti će kada Allah dozvoliti da propadne dijelo onoga koji iskreno radi radi Allaha. Nikada to neće Allah dozvoliti. Takvi su bili svi Allahovi poslanici. Sve do jednog. I sada ćemo kroz kuranske ajete vidjeti kako se nada i oslanac na Allaha jednostavno, ne samo da su, oni su živjeli to. Oslonac na Allaha i nada u Allahovu pobjedu i nada u uspjeh i budućnost Islama, muslimana i ummeta koji su nosili la ilaha illallah kroz čovječanstvo, Allahovi poslanici su to živjeli. On ne samo da su se posticali na to, nego im to bio njihov život. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala kada govori o Ibrahimu alejhi salatu vesselam: ونبئهم عن ضيف إبراهيم. Kada su mu došli meleci kao gosti, on nije znao kome se radi. Kaže: إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. Došli su i nazvali selam. U jednom ajetu kada Allah govori o Ibrahimu alejhi salatu vesselam, odgovorio im na selam. قالوا سلاما. Pogledajte preciznosti Kur'ana. قالوا سلاما, to je u akuzativu. سلاما akuzativ, što znači da su meleci rekli assalamu alaikum. قال سلام, Ibrahim odgovara salamun u nominativu, kaže da im je rekao alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibrahim, braćo i sestre, je prvi čovjek koji je unio u praksu dobročinstvo prema ljudima u onom smislu da ih prima gostoprimstvo u svoje kuće. I nije htio, alejhi salatu vesselam, da jede, da ruča, sem da bi prije toga izašao na put i tražio bi prolaznika, tražio bi putnika, tražio bi čovjeka koji ide pored njegove kuće, svratio bi ga da zajedno sa njim jede. I to nam slikovito prikazuje Kur'an kada opisuje Ibrahima i dolaske meleka. Šta je prvo uradio? Kad je odgovorio na selam,
iako se je prepao, kale inna minkum vajilun, u ovome kuranskom ajetu kaže mi se vas plašimo. Nepoznati ljudi, veliki momci, krupni, mladi, dolaze u njegovo selo, ne vidi se na njima tragovi putovanja, dolaze odlučno, melek, Allah ih poslao. Ko sad ovi? Ali pored svega toga, te situacije koja je za Ibrahima bila nejasna, ko su, šta su, kaže svojoj Hanumi, di ono tele, dovedi ga. Prikla tele, ispeče ga i donese pred njim. Bez da zna ko su ti momci. Šta nosi sa sobom, kakve vijesti. I onda se iznenađuje. Kalu la tauđel inna nubeširuke bi gulamin alim. Kaže, ne imaš potrebe, kažu meleci, do tada njemu neznani, on ne zna da su oni meleci. Kaže, nema potrebe da se plašiš. Mi ti dolazimo sa radosnom viješću. Dolazimo ti sa radosnom viješću da ćeš biti opskrbljen znanim dječačićem. Kale, ebešertumuni ala emmejeseni el kibaru febimetu beširu. Kaže, hoćete da me obveselite u ovim poznim godinama, kad je Ibrahim a.s. prešao 80. A njegova hanuma, nerotkinja i stara. I onda ga meleci podučavaju, govore mu. Kalu bašarnake bil haqi felatakum minal qanitin. Kaže, mi te bradujemo i muštuluk ti donosimo sa istinom. Ovo je došlo od tvoje gospodara Ibrahima. A kada Allah nešto kaže, to biva kun fejku. Fela takum minal qanitin. I nemoj biti od onih koji gube nadu Allahu milost. Nemoj biti od onih koji su sebi rekli, gotovo je, ovo je kraj puta. Kale, ome jaknetu min rahmeti rabbihi illa dalun. Kale, rekao je Ibrahim, a ko može izgubiti u nadu Allahu milost osim onaj koji je zalutao, koji je već propao. Ibrahim govori, ja nisam izgubio nadu Allahu milost, ali Ibrahim je ispravno postupio. Zašto? Jer Ibrahim zna Allahove zakone koji spušte na zemlji, da žena nerotkinja ne rađa, da čovjek u poznim godinama, u 90. godinama ne može dobiti dijete, da žena koja je navršila 80 godina i koja nema mjesečnicu već 40-50 godina i koja do tada ni jedno dijete nije rodila, ne može da rodi. To su Allahovi zakoni koji su spušteni. Ovdje Ibrahim kada vodi sa njima dijalog, on se ne suprotstavlja Allahom kun. Kada Allah kaže budi, ono biva. Ne suprotstavlja se, nego im govori, ovo je Allahov zakon. Ja vam samo o tome govorim. Međutim, Allah ako nešto želi, znači, Allah ako nešto želi, on niti se pita hoće li to uraditi, niti kome polaže račun. I on je sve moguće. وَمْرَأَتُهُ قَائِمَةٌ فَضَحِكَتْ. Kad je čula njegova supruga od Ibrahima alejhi salatu vesselam ove vijesti da će ona roditi uskoro, nasmijala se. فَبَشَّرْنَاهَا بِإِسْحَاقَ وَمِنْ وَرَاءِ إِسْحَاقَ يَعْقُوبَ. I onda su meleci se okrenuli njoj i kaže, ne samo da te bradujemo dječačićem, nego će se zvati Ishak prvi, a nakon njega ćeš roditi Jakuba. Ne samo jednog, kaže dvojicu. Braćo moja, Ali Tantawi, rahimahullahu ta'ala, poznati kadija Damaska, mislilac islamski, ko zna arapski jezik, može se puno koristiti u insanu. Kaže, jedne noći bio sam na sjelu kod svojih kolega, drugih kadija. I kaže, odjednom dođe mi loše. Ne mogu da dišem, kaže, ne mogu da uzmem zraka u kući. Neće, kaže, zrak u pluća. Ja im kažem, odo malo da kasno u noć, nema nikoga. Odo, kaže, malo napolje. Veli, sjedi, kaže, ostani sa nama, šta ti ideš? Kaže, moram, ne mogu, kaže, moram izaći. Kaže, izašao sam napolje. Kaže, nema žive duše. Onako šetam ulicama Damaska. Kad prođe žena uplakana, čujem je kako jeca. Priđem joj, kažem, šta ti je?
Šta se dogodilo? Kaže, muž me je istjero, izbacio me iz kuće, uzeo mi djecu i rekao mi je, nikad ih više nećeš vidjeti u životu. I ona dovi Allahu subhanahu wa ta'ala, nadajući se opet od njega subhanahu da je pomogne. Ali ona nema izlaza, ona nema ovih, kad pogledaš na ove dunjalučke zakone, ona nema konca u svojim rukama. Muž je istjero, ona možda nema nikoga iza svoje leđa, nema rodbine, nema babe, već žena u godinama, ko će stati za nje, ko će uzeti djecu njemu. Kažem ja njoj, Ali Tantavi kaže, pa požali se kad je? U sudnici. Kaže, ona gleda u mene, kroz plač. Kaže, a ko sam ja da dođem do kad je? Otkud ja, kaže, da mogu da dođem do kad je, da imam te veze? Kaže, subhanallah, priča tu šejh kasnije kroz plač. Kaže, ona ne zna da je Allah uzeo kadiju, izveo ga, kaže, nije mu dao da diše u kući. Izveo ga kod ove žene siromašne, da mora doći njoj na noge. Ne da ta žena ode kod kadije u sudnicu, pa da ima neke veze da dođe do gore. Nego je Allah uzeo kadiju i izveo ga kod te iskrene žene koja je zavapila svome gospodaru, da ju riješi taj problem. Ibrahim alejsalatu vesselam je imao želju da ima potomke iza sebe, da ima sinove, da ostavi iza sebe, znajući da poslanici kada bi rađali mušku djecu, to su bili poslanici iza njih. Jakub dobi Jusufa, bi poslanik. Ibrahim dobi Jakuba, Ishaka, više poslanici. I to je jedna od mudrosti zbog čega naš poslanik alejsalatu vesselam nije imao sina koji je navršio punoljetnost. Inače, bilo bi nakon naših poslanika. Jer sin poslanika je poslanik. U većini slučajeva. Zbog toga je Allah subhanahu wa ta'ala mudro dao da iza vašeg poslanika, alejhi salatu wasalam, ostanu ženska djeca. I da izrode djecu i potomstvo. I onda ćemo vidjeti ovdje u jednom kuranskom ajetu, inna šanijaka huwal abtar, kaže u suri inna atajna, kaže, onaj koji bude se protiv tebe okretao, koji bude ti neprijateljstvo pokazivao, mi ćemo ga, kaže, uskratiti potomstva. Tako vam Allaha, dajte mi potomstvo Ebu Džehla. Iako on, koliko je sinova imao? Allah najbolje zna. Dajte mi potomstvo Ebu Leheba. Dajte mi potomstvo najvećih neprijatelja Allahu poslanika. Nema ih. Poslanik ne ostavlja niti jednoga sina u nasljedstvu. Ostavlja kćeri. Ne možete kročiti islamskim svijetom, a da ne naiđete na čovjeka koji kaže, ja sam od vozi poslanika alejhi salatu vesselam. U Misru, u Egiptu, u Siriji, u Mekki, u Medini, u Tajfu, u Jemenu. Gdje god dođete, ljudi napismeno imaju sa pečatima od sultana prijašnji da su od vozi poslanika alejhi salatu vesselam. Jer kada Allah nešto hoće, to tako biva. Jakub alejhi salatu vesselam i njegova nada u Allaha i oslonac u Allaha ne mogu se ispisati. Znači, mi kada bi sad pokušali da dočaramo, ne možemo dočarati ono što je on osjetio i ono što on imao alejhi salatu vesselam od oslonca, od tevakula, od nade da će mu Allah jednoga dana ispuniti ono što je njegovim prsima. Kada mu je drugi njegov sin Benjamin oduzet ili ostao u Egiptu pod sumnjom i potvorom da je ukrao, šta kaže? Bel sawalet lekum anfusukum amran fa sabrun jamil. Nakon Jusuf alejsalatu vesselam, najdražeg njegovog sinčića, koji je bio radost njegovog srca, njegovih očiju, svaki Jusufov pokret je obveseljavao Jakova alejsalatu vesselam. Kao mlad, rekoše, pojeo ga vuk. Pa onda ga baciše u bunar. Pa ga prodaše kao roba. Pa osta, pa zatvor. Sve kroz što je prošao Jusuf, alejsalatu vesselam, daleko od svoga babe i svoje porodice, više od 30-40 godina. Sad i drugi sin, koji mu je drag. Ali Jakub, alejsalatu vesselam,
kroz taj vremenski period, iako mu se ne vraća prvi sin nakon njegove molbe Allahu subhanahu wa ta'ala, gdje kaže mu: Allahu moj, ja saburam, ja sam strpljiv. Kada je svojim sinovima rekao: bel sawwalat lakum anfusukum amra, ne, to ste vi nešto napravili. Pa se desilo Jusufu, i drugi puta kod Benjamina kaže: to ste vi nešto uradili. Fa sabrun džemil, lijepi sabur, asallahu a jetijeni bihim džemija. Pogledajte ovi nade, tako vam Allah. Kaže: ja molim Allaha da mi oba dvojicu vrati. Gdje da vrati? Nakon toliko godina, ma nije godina dvije, nije ni deset, ma da je 20 godina i više od toga. Nema Jusufa. Svaki trag mu se gubi, ali on miriše svoga sina. Znate zbog čega ga miriše? Zato što nije izgubio nadu Allaha subhanahu wa ta'ala. Samo zbog toga. Jer je Jakub alejhi salatu vesselam ubijeđen da Allah neće nanijeti štetu Jusufu alejhi salatu vesselam. I sva Jusufova škola, od zatvora, od svega, je priprema da Jusuf bude vođa, da bude predsjednik jedne države poput Egipta, koja je slovila tada za najveću imperiju. Asallahu a jetijani bihim džemijan. Nema više šta da izgubi. Nema sinova. Okreće se svome gospodaru, nadajući se da će Allah oba dvojicu dovesti kući. I onda, kao što kažu neki od selefa, kaže: najviše volim kada mi problem dođe do vrhunca. Kada, kaže, mom iskušenju ne vidim izlaz. Kaže, tada se najviše obradujem. Znate zbog čega? Zato što nakon toga mora doći olakšica. Mora doći. Allah je Kur'anom obećao: inna ma'al usri yusran. Nakon poteškoće mora doći olakšica. Nakon poteškoće mora doći olakšica. Tako da onaj koji je u problemima, musliman brat koji je daleko od svoje porodice, neka se prisjeti Jusufa. Allah mu je želio time hajr. Odvojio ga od svoga babe da mu dadne poslanicu, da ga učvrsti, da ga učini svjedokom na sudnjemu danu protiv onih koji su posegnuli za bludom i za lijepim ženama. Jusuf a.s. će na sudnjemu danu ustati kao svjedok protiv takvih koji su sebi rekli: ja sam bio mlad, ambiciozan, prelijep, i ona je bila prelijepa, imala je mjesto u narodu, bila je bogata, nisam mogao da je odbijem. Allah ga je sa tim iskušenjima gradio kao ličnost. I Allah vjernika kada iskušava, želi da iz njega izvede ono što je najljepše. Poput zlata koje, što više povećaš temperaturu, sve dobivaš jače i bolje i zlatnije i sjajnije zlato. Tako i ovo. Tako da je škola Jakuba alejhi salatu vesselam velika. I kada su ga stisli, imajte i ovo je jedan fin primjer iz škole Jakuba alejhi salatu vesselam. Kada su ga čak i njegova porodica, nakon što je osjetio miris Jusufa, nakon što je košulja Jusufa pošla sa karavanom, i više je tefsira o toj košulji, da li je tad se približila kući ili Allah subhanahu wa ta'ala poslao vjetar čak iz Egipta da donese miris znoja Jusufa do Jakuba alejhi salatu vesselam. Kaže, kad su ga napali, kaže: ti ćeš više poludit od ljubavi za Jusufom, šta ti je, nema ga. Nema ga već desetine godina. Kaže: innama ešku bethi wa huzni ila Allah. Ja svoju tugu i svoj očaj prepuštam Allahu. Ne žalim se vama. Znajte da većina ljudi neće razumjeti vaše probleme u životu. Nikada. Nemojte se nadati da kada se ljudima obraćate o vašim problemima, da će puno ljudi izaći vam u susret i suosjećati se s onim što vi nosite. Znate li ko je jedini ko će vam pomoći? I kada mu okrenete ruke da mu dovijete, njemu će to biti drago svaki puta. I sve što mu više budete tražili, sve će mu biti draže kontra drugih ljudi. I kontra stvorenja. Osnova je kod stvorenja: što više tražiš od njega, on bježi od tebe. Zar nije tako? Da ti je najbolji prijatelj. Da ti je babo. Dođeš: babo, daj mi. Evo si. Babo, daj mi. Evo si. Babo, daj mi. Hajde, evo te. Babo, daj mi. Bježi više. Skini se sa... Je li tako ili nije? Babo. A kamo li prijatelj jedan? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala. Sve što ga više doviš,
i sve što mu se više obraćaš i sve što više od njega tražiš, on te sve više voli. Allahu ekber. Pa zar da čovjek napusti ta vrata i da ono što ne mogu u osnovi ljudi riješiti, tuga, unutrašnji problemi, depresija, neraspoložen sam, ne ide mi danas, nema nafake, pa to su stvari koje nisu u ljudskim rukama. Moramo biti svjesni da nafaka nije u ljudskim rukama, vraću. Možemo se mi svi sabrati, sastaviti i dogovoriti se da mehu odnesemo 1000 maraka, ako mu nije propisano 1000 maraka. Allaha mi da se ljudi i džini okupe i da mu to ponesu. Nećemo stići do mehe ako mu nije to propisano. Jedini koji je kadar da mu to odnese, da mu to dostavi, da mu dadne, da ga opskrbi, Allah subhanahu wa ta'ala. Ako smo ubijeđeni u to, onda je sve lako. Musa alejhi salatu vesselam. Braćo, poslanik koji živi u nadi u Allaha od kako se rodio i oslanja se na svoga gospodara, on i njegova majka od kako se rodio Musa alejhi salatu vesselam. Rodio se u godini u kojoj se ubijaju muška djeca. Znajući da njegov brat Harun se rodio u godini u kojoj faraon nije ubijao djecu mušku. Jer je faraon odlučio da nakon što su oni njegovi šeitani savjetnici rekli ubij mušku djecu od Benu Israilčana jer će iz njihovog potomstva izaći dijete koje će ti glave doći. Kada je usnio san, pa sam mu protumačen. Kaže, ne možemo sve ubijati. Jer ako budemo svake godine ubijali mušku djecu, nećemo imati onda robova. Nećemo imati ko da nam služi. Kaže, jedne godine ćemo ubijati, a druge godine ostavljati. Allah je odredio mudro, da Musa se rodi u godini u kojoj se ubijaju djeca. Ali ga ne ubije. Objavi wa uhajna ila ummi Musa an ardi'i. Osmac na Allah. I objavi smo Musa ovoj majici, doji ga. Hrani ga. Osloni se na mene. Jer istinski oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala biva da uzmeš sve što je do tebe i da se tek onda osloniš na Allaha. Jer osloniti se na Allaha, a sjetiti u hladu, ne poduzeti ništa, ne pripremiti se za iskušenje imanski, vjerski, duhovno, odgojem, to se zove tevakul. To nije oslonac, to je prepuštanje sebe strastima i havi. A istinski oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala se odlikuje ili slikovito prikazuje u jednom hadisu gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: to jeste, nije ovo hadis, ovo izreka, kaže, prvo zaveži devu, pa se osloni na Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači, uzmiš esbabe, uzmiš sve što je do tebe, da uradiš, da svoje dijete, kao što je Musava majka uradila, da ga podoji, da ga sakrije, da se spusti do Nila, i kada je Allah subhanahu wa ta'ala dadne izun, kada je dadne znak da ona spusti svoga sina u Nil, da ga spusti. To je osnovac potpuno. Na nama je u našem životu da ispravno shvatimo tevakul na Allaha subhanahu wa ta'ala. Na koji način? Ako smo studenti, uči, budi najbolji u svom razredu. Budi učenik generacije. Ako smo na poslu, nemojmo jedva čekati da završi radno vrijeme pa da ukrademo pola sata. Ajde kad svi kradu i ja ću. Budi pošten. Ako ti je predat emanet da ga poneseš, nemoj ga pronevjeriti. Od prvog momenta kada si ga preuzeo do onda kada ga predaješ, budi dosljedan toga. Jer tek onda Allah subhanahu wa ta'ala pomaže vjernike.
kada Allah subhanahu wa ta'ala vidi u tebi da se ti trudiš, da se istinski osloni na njega, sa tim sebebim. A ne može čovjek reći, ja istinski vjerujem u Allaha, oslanjam se na njega, evo, ja ću ovako sjest. Omer je takve, radijallahu anhu, udarao štapom po leđima. Kada su pošli na hađ, shvatili su kur'anski ajet u tezawadu fa inna khayra zadi taqwa. I za put se, namirite se za put. Kupite sebi stvari. Uzmite. Ponesite sa sobom hrane. Ali, kaže, najbolje spremište i najbolje ono što ćete ponijeti sa sobom na hađ je takvaluk. Dobro, ko je tako? Ponećemo takvaluk. Tako su neki ljudi razumili. I Omer i zateče radijallahu anhu pod jednim stablom se odmaraju, gladni, već ugladili, nema hrane. Shvatili kur'anski ajet, treba se osloniti na Allaha na takav način. Takvaluku. Kaže Omer radijallahu anhu, šta je s vama? Kaže, zavezalo. Nema. Nisu ponijeli hrane. Pa kaže, zar niste ponijeli sa sobom? Kaže, mi smo se osloni na Allaha, shodno kur'anskom ajetu. Uglavnom dobili su, nisu puno dobili po leđima, ali onako sankcije su imali. Hoću da kažem da musliman ne treba da prepušta stvar da ide ono tek tako. Znači moramo da mi u našem društvu kao kolektiv, kao zajednica, da vidimo da kako mi možemo da djelujemo pozitivno na svoje društvo, na svoju mahalu, na svoju kuću. Ne možeš ti sad, ako nije u našoj mogućnosti nešto, to je drugo. Međutim, u tvojoj mogućnosti da izmiriš neke ružne običaje u svojoj mahali, u svojoj kući. Na tebe to uradiš. I Allah će pomoći one koji se na njega oslone. Musa alejhi salatu wasalam spušta ga majka njegova nakon što je Allah objavljuje da ga doji i da ga spusti u Nil, nakon što se istinski oslonio na svoga gospodara, ne samo da ga Allah spašava, nego mu čini utočište u kući onoga koji je želio da ga ubije, nego ga spašava na način da onaj koji je želio do juče da ga ubije stavlja ga u njegovo okrilje i on ga mora hraniti sve dok ne raste. I da ga hrani cijel život sve dok ne postane punoljetan i da iz faraonovog džepa to dijete izraste kako bi na kraju bio sebebom njegovog pada i njegove propasti. Pogledajte Allahove mudrosti. Ali tek onda kada je Musa ova majka poduzela sve sebebe koje je Allah subhanahu wa ta'ala tražio od njih. Koje Allah subhanahu wa ta'ala traži od njih. I sad svako, na svakom od nas je, shodno situaciji, shodno poslu kojem radimo, da pogledamo šta od mene Allah subhanahu wa ta'ala traži u ovoj situaciji. Na koji način Allah traži da se ja oslonim na njega. Ponekad ćete imati situaciju da ne možete ništa uraditi. Jednostavno, to nije u tvojim rukama, u tvojim mogućnostima, samo je na tebi da kažeš, ja Rabbi, samo tebe imam. A ponekada imamo situacije kada smo mi u mogućnosti da nešto uradimo, tad trebamo da djelujemo i da to bude dio našeg oslonca na našeg gospodara. Poput oslonca majke Musaove kada ga je podojila, stavila u korpu i spustila u Nil. To je do nje bilo. Ona nije mogla mimo toga ništa drugo da uradi. Niti je mogla da uzme sablju u ruku, da se bori protiv faraonovih vojnika, niti da ih pobije, niti da ga sakrije na drugo mjesto. To je do mene, Jarab. I Allah nije tražio od nje nemoguće. Odrasta, desi se šta se desi, da ubije čovjeka od faraonove vojske, ganja ga faraon. Ide ka Medjenu, viđa one dvije žene, djevojke, pomaže im dobročinitelj Musa alejhi salatu vesselam kroz svu tu muku kroz koju prolazi. Ponekad ljudi kažu, ma dosta sam više valio ljudima. Dosta sam više valio ljudima. Valjam, kaže, ljudima čitav život. Valja sam, kaže, ja da služio sada ima ljudi, počnu valjati. I onda on koda je u penziju otišao iz dobročinstva. Koda dobročinstvo ima onaj
pio, kako se to zove, tako pio. A ne zna većina za to što. Allah se iskušao, Allah nas iskušao sa birom. Onaj, da imamo takvu prelijepu državu da većina naše omladine čeka da dva mjeseca prođe i da ne zakasne da se prijave. Ali inšallahu ta'ala, sa dobrim kadrom, sa jakim znanjem, sa trudom da svi budemo, da svi budemo na raspolaganju za opće dobro naše države i našeg naroda, pa čak kad vidiš papirić na ulici, da ga uzmeš, staviš u kantu, da imamo tu svijest da je ovo naše. Za Allahu pomoć, nadati se da će se stanje u državi popraviti, jer, evo primjer, dobar primjer Turske, gdje do prije 15 godina, ili tačnije 1991. godine, Istanbul bio, nije ovo iz mojih usta, znači to su oni govorili, da je to bila jedna velika kanta za bacanje otpadaka. Nisi mogao ući ili proći ulicom Istanbula, normalno. Morao si gledati gdje staješ. Možda ćeš naići na pampers, možda ćeš neku pelenu na nešto. Uglavnom, sav je bio prljav. Istanbul, braćo, od 90. godina je bio nezamisliv. Znači, sad ko ode u Istanbul, a nije tada prolazio Istanbulom, misli da je to... Aman, onaj koji je zna Istanbul iz 90. godina i sada ode u Istanbul, kaže ovo nije to mjesto. Sve do 2003. sada. Jeste. Kada je Erdogan sjedio sa nekom braćom, sa alimima, Turske, bilo im je postavljeno pitanje. Kaže, recite nam svako od vas pojedinačno, šta želite da napravite od Turske? Mnogi od njih su braćo rekli, želimo islamsku državu. Lijep plan. Lijepa zamisao. Jer u islamskoj državi, u pravoj islamskoj državi, svi uživaju, braću. Allaha mi nema socijalnih slučajeva. Svakome je fino, i muslimanu i nemuslimanu. Pa makar svjetske sile, pa makar i neki muslimani pokušavali danas da preokrenu ili da iskrive sliku prave islamske države kod čovječanstva ili kod ljudi koji žive na zemaljskoj kugli. Ali islamska država, islamsko ustrojstvo, čuva pojedinca kao što čuva društvo. Čuva mačke na putu, braćo. Čuva hajvana. Čuva put. Čupriju. A kamoli ljudske duše, kamoli čast čovjeka, kamoli ljudski dom i ljudsku porodicu. Sramota je pričati i možda je bezazleno i stid je insana da brani te vrijednosti islamske koje mi imamo u istoriji. Neka čovječanstvo čita o istoriji islama. Neka otvori strance Endelusa. Neka se ne zavarava sa pojedinim postupcima onih koji mi kažemo, muslimani, grupe, većina nas, da oni nemaju veze sa din islamom. Ko želi da čita o islamu, neka čita o Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. Ko želi da čita o islamu, neka otvori Kur'an, koji na stotine puta govori o miru, o rahmetu, o ljepoti, o džennetima, o obećanjima dosta više nego od kaznama, i o halalu dosta više nego o haramu. Koja vjera koja je oslovila svoga poslanica, nosioca toga dina, ummeta, da je on milo svjetovima. Pokažite mi instituciju, vjeru, državu, ummet koji je naslovio svoga vođu da je on milo svjetovima. Allah ga naslovljava, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame. Qul bi fadlillahi wa bi rahmetihi fa bi dhalike falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un. I reci Allahovu milošću i njegovom dobrotom, a mu fesiri kažu Allahova milost je Kur'an, a dobrota je Islam. Febi thalike fel jefrahu, i neka se raduju zbog toga. Ko? Cijelo čovečanstvo. Zbog dolaska Kur'ana na ovaj svijet, kao Allahov govora, i zbog dolaska dini Islama, neka se cijelo čovečanstvo raduje, to im je bolje nego da dunjaluk sakupljaju, jer onaj koji živi u okrilju Islama osjeti slast.
I neka otvore siru poslanika, alejhi salatu vesselam, prvi generacija, neka otvore knjige koje govore o Egiptu i suživotu kopta sa Egipćanima i kako su kopti kroz decenije i stoljeća islama bili ravnopravni sa drugim muslimanima. I dobivali, i imali su i crkve, imali su i djeda, i bogomolje, i sve su imali. A onda pogledajte krstaše, šta su radili s Endelusom. Svaki trag islamijeta izbrisali. I imaju duše i srca da govore o miru i suživotu, kada su cijele jedne narode zatrpavali njihove vrijednosti, njihovu civilizaciju, njihovu istoriju, njihovu vjeru. Musa alejhi salatu vesselam nije nikada gubio nadu u Allahovu milost i nadu da će Allah subhanahu wa ta'ala ga izvesti na selamet. Nikada. Protjerivan, otišao u Medijen, ostao 10 godina. Vraća se Allah subhanahu wa ta'ala iz njegovog musibeta daje mu poslanicu. Vadi ga iz njegovog doma. Nije mu lahko. Siroma, služio 10 godina nakon toga. To mu je bio mehar kod punca. 10 godina služi puncu, to je bio meher. Tako? Bio je meher 8 ili 10 godina, ali Musa kaže 10 godina. Vraća se, Allah subhanahu wa ta'ala mu daje poslanicu i od trenutka poslanice odgaja Musa za završni moment. Kada će se susret vojska muslimana, nenaoružana, iza njih more, ispred njih najopremnija i najsposobniji specijalci toga vremena, Egipćani, faraonova vojska, ispred njih more, iza njih nemaju brodova, nemaju naoružanja. Allah je prije toga Musa spremio da za taj moment. Kada se susreo sa objavom i kada je porazgovarao sa Allahom subhanahu wa ta'ala na turi Sina, Allah mu kaže: baci štap. On ga baci. Pretvori se u zmiju, Musa se prepada i poče bježati. Zašto? Zato što se toga dana prepao stvorenja, nije odgojen bio. Allah ga odgaje, kaže mu: vrati se u zmiju. Neće ti ništa. Odgoj. Iskušenje, strah, prepust. Ali ga kali Allah subhanahu wa ta'ala. On uzima zmiju, pretvara se ponovo u štap. Odmah mu lakše. Ha? Allah mu je rekao: vrati se i uzmi. I on je uzao i ubijeđen je bio da Allah subhanahu wa ta'ala mu govori istinu. Tada se nije prepao, jer je bio ubijeđen u svog gospodara. Oslonio se na Allaha, kada mu Allah kaže: uradi to Musa, znaje da se neće ništa dogoditi, uradio je. Tako i sa nama muslimanima. Kada u Kur'anu i u sunnetu nađemo nešto što trebamo uraditi i dođe nam na misli: ako ovo uradim, nema od mene ništa. Ako počnem klanjati 5 vakata namaza, babo će mi istirati iz kuće. Ako se pokrijem, majka mi se neće nikad pogledat, otići u opštinu da me se odrekne. Ako se udam za brata muslimana, za nekog finog, ako se udam za nekog opštinara ili šta ja znam, nekog tamo biznismena, kaže: nema od mene ništa, rodbina će me prekrižiti. Allah kaže suprotno. I gledaj šta Allah kaže, i ako budeš po tome radio, bit će ti kao Musao. Kada je ufatio za štap, zmija ne mrda, njegova je. Kada se susreo prvi put sa većim problemom, sihribazi spred njega, 100.000 ljudi, svi bacaju štapove, i Musau se pričinilo. I Musau se pričinilo da se zmije pred njim otaju. Allah mu objavljuje: nemoj se plašiti. Ne plaši se. Samo baci zmiju. I on baca zmiju, ona proguta sve što je bilo od onih konopaca i onih sihira. O, to je već nešto. Znači, još jedna odgojna doza za Musa. Što znači da Musa, nemoj, kad ja nešto kažem, kad ti Allah objavi, znaj da će tako biti. Ako mu je Allah objavio, ti ćeš pobijediti. I onda ga priprema za zadnju. I kada je došao do one najvećeg iskušenja, nema izlaza. Pazi, po ovo svjetskim dimenzijama, parametrima, zaključcima, logikama, trebali su Musa i njegov narod da budu pobijeni. Onda kada je more bilo iza njih, a vojska ispred njih, nema ništa.
kaže jedan od naroda Benu Israila, inna le mudrakun, Musa, gotovo je. Evo sad će nam dohakat. Kale, inna ma'ija rabbi se jehdin. Musa već ubijeđen. Prošao kroz školu zmije. Aha. Sihri bazi 100.000 ljudi pred njim, on sam. Kaže mu, Allah ne plaši se, baci samo. Elqi ma fi yaminike, telqaf ma san'u. Samo baci, bit će uništeno ono što su on napravili. Musa baci, gotovo. Kun fe kun. Oslonac istinski na Allaha subhanahu wa ta'ala i nada u Allaha tebaraka wa ta'ala da ga neće ostaviti samog jer mu se pokorio. Kale inna ma'ija rabbi se jehdin. Kaže Musa tada odgovori tom čovjeku, sa mnom je moj gospodar, on će me uputiti, da će mi izlaz. I onda se more, jedno najveće Allahovi stvorenja, za koje mi znamo na ovom svijetu, more se raspuknu da Allah svoje robove izbavi na drugi kraj mora. I u tome sve, svemu bi propast i smrt za faraona. Tako i mi, braće. Na nama je da se pokorimo svojom gospodaru. Na nama je da pravilne odluke u svome životu donesemo. Da ako mi ne znamo da pitamo, a nemojmo zabrljati pa tek onda pitati. Nerijetko. Omladina danas, koja je svjesna dini islama, svjesna Allaha. Prvo nešto uradi, onda nazove i kaže, halali, ja sam uradio to i to, vidim ne ide, probao kroz zid, e sad, šta Allah ovo mi kaže? Ovako isto šeha Rif jednom na hađu. Ste gledali to? Govorio nešto i tio je da uzme nešto iz džepa, tio, mislio je mobitel, pa da se javi ovako nešto isto, onaj, govorio neku temu za javljanje telefon i izvadi kutiju cigara. U džepu šeha Mohameda Rifa kutija cigara, Marlboro. Op, to, pred svima. Na dana refata, pred par desetina hiljada ljudi. Svi ovako će. Kaže šeha, ni da im sad se vadim. Ni da tražimo pravda, ni da prešutim, još prešutku, ko šeha kutija cigara. Gledaj nam doktora. Glavno šejh je prije toga na par minuta nego što je krenuo onaj, da održi ders. Allah je iskušao te naše šejhove da gdje god maknu ljudi ih čupaju. Selam aleikum šejhu, ono šejh je perso leđa. Znate zbog čega? Zbog grljenja braće. Braća grla i kaže, jedan me brat uzeo ovako zavrati, selam aleikum šejh, povuče me kaj nešto je krcnu leđima. I kaže, i morao je šejh da se perše. Ako se sjećate, znači prije prilike 2 godine, šejh je opersao kičmu zbog braće muslimana. A šejh Ebu Ishak Huveni kaže, znao sam nekad da klanjam namaz spuštene ruke desne od mladića koji su mu tresli ruku. Jer Arapi su takvi, Arapi puno vole šejhove ulemu. I onda oni to srčano prilaze po 10 njih, po 20, po 100 grle. Uglavnom šejh je bio zamotan. Mohamed Arifi na refatu zamotan. Da ga ne bi niko poznao, samo moć vire. I ide na mjesto gdje treba održati ders. I kaže, Arefat, Allah, kaže, najljepši dan u godini. Nema dana u kojem će sunce izaći. I da je taj dan ljepši i bolji i merahametli i ne mogu vam opisati šta više osim onaj koji je bio na refatu od dana refata. Kaže on ga ovako, to, puši. Ja njemu priđem. Allahu robe, otkrije se malo. Allahu robe, kaže, a refat, bolan čovječ, iskoristi, pusti to, kaj je cigaro. Uglavnom šejh mu kaže, hajde, prestaneš koristi, hoću, Allaha mi ovako, onako, kaj daj mi tu kutiju. Kaj, ako mu ostavim kutiju, kaj moram na umpast opet do akšama, ja, kaže, kutiju džep. I tamo opet kroz gužvu i kaže, na ders. Ja, kaj na dersu, vidim nešto tvrdo, kaj ja konto mobitel, izvadim, kaže, kaj Marlboro. Ne is. Ali eto, ja sam izvadio palome. Škola oslonca na Allaha subhanahu wa ta'ala i istinske nade Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. To je posebno. Kaže Aisha radijallahu anha u hadisu koji bilježi imam Buharija. Allahu poslaniče, ima li težeg dana u tvome životu
od dana Uhuda. Rahmukallah. Pita Aisha poslanika alejhiselatu vesselam, ima li jedan dan u tvojom životu da je bio teži za tebe od dana Uhuda? Znajući da je poslanik alejhiselatu vesselam izbijen zub na Uhudu. Rasečena mu arkada. Izgubio bitku. Ne u potpunosti, ali u onom smislu da se muslimani morali povući, izgubio svoje najdraže ashabe. Kaže Aisha, ima. Kaže, najteži dan u mom životu je bio kada sam otišao da pozovem tvoj narod. Misleći na Taif. Kada sam otišao da pozovem tvoj narod u islam, kaže, naišao sam na najteže riječi, na najgore provokacije. Tražio sam od jednog čovjeka iz Taifa zaštitu, da me zaštiti u svojoj kući, da me stavi u svoje okrilje, znajući da su Arapi. Kada bi neko iz plemena stavio pod zaštitu nekoga koji je neprijatelj tog plemena, nije smio niko da ga pitne. Tako su to poštovali. Ako su Kurejšije imale problema ili ratovale sa nekim od plemena arapski. I onda neko od tih plemena želi da uđe u Meku radi trgovine, radi drugih stvari, radi tavafa, radi hadža i nečega. Kaže, onda neko od Kurejšija, ako mu dadne zaštitu, nije smio niko da ga dirne. Nije smio niko da ga dirne. Tako je bilo kod Araba. Kaže, taj čovjek mi nije dao zaštitu. Nije pristao. I onda sam, kaže, išao, vraćao sam se iz Taifa, a vrtoglavalo mi se, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Udaren, izmoren, krvava peta. Kaže, u svoj toj nesanici, tom vrtoglavanju, pogledam ka nebesima. Nadao Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže, pogledam u nebesima kad ja među oblacima. U najtežim situacijama treba se obratiti svome gospodaru. Poslanik alejhiselatu vesselam, kada bi se nalazio u teškim situacijama, okrećao bi svoje poglede prema gore. Nije gledao lijevo ni desno. Kaže, kad ja u oblacima, kad tamo Džibril naziva mi selam. I kaže Džibril meni, Muhammede, evo meleka koji je zadužen za brda. Priđe melek i nazva mi selam. Kaže, eselamu alaikum ja Muhammed. I kaže, slušaj, samo mi reci, naredi mi, Allah me je poslao, da ako želiš da sastavim narod Taifa između dva brda, Ahšebein, to su dva brda koja se nalaze između Taife u sredini, tu ima i dva brda. Kaže, ako želiš, samo reci, ja ću uzeti ta dva brda i ovako i sastavim. U pravi pretvoricu. Znate što je poslanik Ali Sata se nam odgovorio? Kaže, bel arđu, a ja se nadam. Neću to, kaže. Ne želim. A samo mi sebe da stavimo situaciju poslanika alejhi salatu vesselam. Odbili islam, odbili istinu, napali Allahovog pozivača, rekli mu najružnije riječi. Bel arđu an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allaha wahdahu la yushriku bihi shay'a. A ja se, kaže, nadam da će jednoga dana Allah iz njihovih kičmi, iz njihovih potomstava izvesti ljude koji će obožavati jednog jedinog Allaha i neće mu druga pripisivati. Otiđite u Taif. To je poslanik alejhiselatu vesselam. To je njegova nada da će Allah uputiti narod Taifa i da će uputiti ummet. Onaj koji kaže ljudi su propali, on je propao. Kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu poslanika alejhiselatu vesselam. Nikada nemojmo gubiti nadu u pojedince u društvu. Nikada. Ti ne znaš koga će Allah uputiti, kada će mu dati uputu. Na tebi je da pozoviš. Na tebi je da uzmiješ misiju Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, da odeš i da dostaviš. I da se nadaš u Allaha da će uputiti te ljude. Bel arđu ej juhriđ Allahu min aslabihim. A ja se nadam da će Allah iz njihovog potomstva
izvaditi i dati potomstvo njima one koji će obožavati jednog jedinog Allaha. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله i kada vjernici vidjoše ahzabe saveznike sve jedno pleme arapsko koje nije primilo islam zajedno idu na Medinu na manje od 3000 mu'mina i mu'minki قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله vjernici povikaše tada ovo je Allahovo i poslanikovo obećanje, a istinu su rekli Allah i njegov poslanik. وَمَا زَادَهُمْ إِلَّا إِمَانَ وَتَسْلِيمًا i taj događaj poveća im imanu Allaha i predanost Allahu subhanahu wa ta'ala. Kao što smo na početku rekli, imam Buhari i Muslim, imam Ahmed u svome musnedu su zabilježili hadis od Wathiba ibn Asqa od poslanika alejhi salatu vesselam da je rekao qala tabaraka ve taala ana inda dhanni abdi bi falyadhun bi ma yasha, kaže ja ću se prema svome robu obhoditi onako kako moj rob bude mislio o meni. A jednog dana poslanik alejhi salatu vesselam je ušao kod čovjeka koji se teško razbolio, kaže mu o Allahu robe, jesi dovio Allahu za nešto? Kaže mu ovaj musliman, dovio sam Allahu i rekao sam Allahu moj, ako ćeš me kazniti na sudnjemu danu, bolje me kazni sada, a poštedi me na sudnjemu danu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ti to nećeš moći podnijeti. Nećeš imati snage za to. Bolje da si rekao, Rabbena atina fid dunija hasanatan wa fil ahirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahu moj, daj mi dobrotu i dobro ovoga svijeta i dobro onoga svijeta i sačuvaj me od džehennemske vatre. Jer nije ispravno sebe mučiti kao što rade neke skupine koje se pripisuju islamu, da sebe probadaju noževima, da sebe muče, da se udaraju bičevima, da svoje tijelo izgladnjuju preko onoga što je Allah propisao posta, misleći da se na taj način približavaju Allahu subhanahu wa ta'ala i misleći da ako budu mučili svoje tijelo i ako budu izgladnjivali svoje tijelo i ako se budu udarali i prosipali svoju krv sami sebi, da će time dobiti oprost od Allaha i da će se time približiti Allahu subhanahu wa ta'ala. To nije put ka Allahu tebareke ve ta'ala. Nego je put ka Allahu tebareke ve ta'ala ova dova koju je poslanik rekao ovome čovjeku. Rabbena atina fid dunija hasana wa fil ahirati hasana wa qina adaban nar. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam se smiluje, da nam ulije nadu u njega tebareke ve ta'ala, da se istinski na njega oslonimo, da nas se smiluje na dunjalku i na ahiretu. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa jazakumullahu khayran.